U Prijedoru je održan infodan o podsticajima u privredi i preduzetništvu za koje su početkom avgusta raspisana tri javna poziva. Lokalni budžet za podsticaje u privredi i preduzetništvu u odnosu na prethodnu godinu je smanjen zbog nedovoljno zahtjeva, kaže Nebojša Savanović, šef odsjeka za privredu. Ono što moram da kažem da smo prošle godine imali podsticaje na nivou 565.000, ove godine na nivou 495.000. E sad, smanjenje u tome smislu što nismo prošle godine imali dovoljno zahtjeva po nekim pravilnicima. Zbog nedovoljno zahtjeva i čestih grešaka prilikom apliciranja za podsticajna sredstva, u sali gradske uprave održan je infodan kako bi se zainteresovanim privrednicima i preduzetnicima dale sve potrebne informacije. Stevo Pilipović, preduzetnik iz Prijedora, kaže da su svaka sredstva dobrodošla, budući da ove godine razmišlja o proširenju proizvodnje. Koristio sam prošle godine samo zaposlenje i ove godine koristim za nabavku mašina, to planiram proširenje radione. Izuzetno nam je to pomoć, jer bez toga stvarno vrlo, vrlo teško, pa praktično nemoguće bi mi uspjeli da u ovom poslu opstanemo i da budemo konkurentni. Početkom avgusta grad Prijedor raspisao je tri javna poziva za dodjelu podsticajnih sredstava u oblasti podrške jačanju konkurentnosti u privredi i korištenju budžetskih sredstava u oblasti privrede za 2024. godinu, kao i dodjelu subvencija za redovne kamate na kredite poslovnim subjektima.